Jutro, poštovani gledalci, još jednom Kosovska skupština usvojila je rezoluciju o osudi navodnog genocida srpskog režima na Kosovo i Metohiji tokom 1998. i 1999. godine. Poslanici Kosovske skupštine su sa 79 glasova za i bez jednog protiv usvojili nacrt rezolucije. Prema onome što se čulo od predlagača, rezolucijom se predlaže da 15. januar bude dan počinjenog genocida na Kosovu. Traži se osuda ratnih zločina Srbije i reparacija počinjene štete tokom rata. Pojedini poslanici su, iako su u načelu podržali donošenje rezolucije, istakli da se radi o neobavezujućem dokumentu koji nema političku i izvršnu snagu. Rezolucija Prištinskog parlamenta o navodnom genocidu Srbije na Kosovu i Metohiji klevetnički je dokument i plod je panike onih koji su suočeni sa optužbama za sopstvene zločine, izjavio je direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Mnogi od onih koji grade konstrukciju o nekakvom genocidu nad Albancima i sami na rukama nose tragove krvi srpskih stradalnika i svaki pomen genocida na Kosovo i Metohiji, verovatno je podsvesni odjek njihove nečiste savesti, rekao je Đurić. Predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovu i Metohiju Milovan Drecun izjavio je da usvajanje rezolucije o navodnom genocidu Srbije na Kosovu u Prištini predstavlja izrazito neprijateljski potez prema srpskom narodu u Beogradu, kojim se zatvaraju vrata za nastavak razgovora. Pregovori se ne mogu graditi na ovakvoj brutalnoj kampanji laži, na optužbama čime se zapravo na najviši nivo podižu tenzije između Srba i Albanaca, ali se i radikalizuje albanska zajednica i njena mržnja usmerava prema srpskom narodu, rekao je Drecun. Jedna osoba poginula je u saobraćajnoj nezgodi na autoputu Beograd-Niš. Nesreća se dogodila na delu puta Grocka-Begaljičko brdo, kada je vozilo marke Peugeot, kragujevačkih registarskih oznaka iz za sada nepoznatih razloga, udario u stub nadvožnjaka. Na delove Peugeota koji su se od udara u nadvožnjak rasuli po putu, naletala su dva vozila vlade Srbije. U jednom od njih bila je ministarka Jadranka Joksimović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustovaće početku izgradnje deonice autoputa Preljina-Požega u dužini od 30,9 km na koridoru 11. Početak radova je planiran u blizini Čačka u 15 časova, a najavljeno je iz predsjedništva. Vrednost radova je 450 miliona evra. Autoput od Preljine do Požege ima veliki značaj za povezivanje Srbije i regiona, jer predstavlja nastavak koridora 11 ka granici sa Crnom Gorom, ali je i deo budućeg autoputa Beograd-Sarajevo. Vlada Srbije usvojila je predlog zakona o dopunama zakona o državnim i drugim praznicima u Republici Srbiji, kojim se predlaže da 24. maj bude novi praznik, dan Ćirila i Metodija. Ovim praznikom obeležavaće se dan slovenske pismenosti i kulture koju su utemeljili slovenski prosvetitelji Ćirilo i Metodije, osnivači slovenske književnosti i tvorci prvog slovenskog pisma glagoljice. Vesti sporta. Srpski teniser Novak Đoković plasirao se u četvrtfinale turnira u Rimu, savladavši Nemca Filipa Kohlschreibera sa 2-0 u setovima. Najboljeg svetskog tenisera uopšte nije uzrmala kiša i naporan ritam od dva meča u istom danu. Nemac Filip Kohlschreiber bio je najnovija žrtva Novaka Đokovića, pošto mu je srpski teniser prepustio tri gema i počistio za nešto više od sat vremena tenisa, tačnije 1 sat i 4 minuta. Novak se pobedom nad Kohlschreiberom plasirao u finale turnira u Rimu, gde će mu protivnik biti Argentinac Juan Martin Del Potro. Đoković i Del Potro se sastaju danas. Bile su ovo najvažnije vesti. Hvala vam na pažnji. Nastavljamo dalje sa jutarnjim programom.